Sjajna vijest iz Bahreina. Kina nije bila izuzetak, već se čini da će super utrke ove sezone Formule 1 biti pravilo. Sebastian Vettel iskoristio je najbolju startnu poziciju i poveo utrku, pratio ga je Lewis Hamilton. Button je izgubio 3 mjesta, baš kao i Nico Rosberg. Profitirali su Ferrari, ali najviše sjajni mladi Francuz Romain Grosjean, koji se sa 7. mjesta probio na 4. i odmah zaprijetio Marku Weberu. Ponovo pratimo napade i obrane, obračune i pretjecanja. Grid je stisnut ove sezone na 2-3 sekunde i svaki trenutak nudi borbe za poziciju. U 9. krugu kreću boksevi, Vettel je ušao u 12. i ubrzo se vratio na vodeću poziciju. Kimi Raikkonen, koji je startao tek 11. vozi sjajno, skida Webera, a u 24. krugu i svog momčadskog kolegu Grosjeana i probija se na 2. mjesto. Slijedi nova serija bokseva, Vettel ide u 26. krugu i vraća se kao vodeći, Raikkonen je 2., Grosjean 3. Junačku utrku na strategiji 2 prolaska kroz bokseve odvozio je Škot Paul di Resta i dovezao je Force Indiju do sjajnog 6. mjesta. U 34. krugu Kimi je ulovio Vettela, napao, ali nije prošao. 6 krugova kasnije obojca su u boksu, ali izlaze bez problema i do kraja drže pozicije. Grosjean je bio odličan 3., najbolje u 11 utrka dugoj karijeri, a veliki su obračuni iza njihovih leđa. Button, Alonso, Perez i Michael Schumacher ili Kobayashi, Schumacher, Perez, ponovo trenuci za pamćenje. 3 kruga prije kraja odustao je Jenson Button. Vettelu je ovo prva pobjeda sezone, 22. u karijeri, dostigao je Damona Hilla na 11. mjestu all-time liste. Kimi je na postolju nakon više od 2,5 godine, Grosjean je 3., Weber 4., prva 4 mjesta za bolide s Renaultovim motorom. Bodove su osvojili Rosberg, Di Resta, Alonso, Hamilton, Massa i Schumacher. U poretku vozača nakon 4 utrke Vettel ima 53, Hamilton 49, Weber 48, te Button i Alonso po 43 boda. Red Bull sada ima 101, McLaren 92, Lotus 57 bodova. Potucanja bijelim svijetom su za sada gotova, za 3 tjedna vozi se prva europska utrka sezone, velika nagrada Španjolske.